Ministarstvo prosvete i Fond za mlade talente, koji se nalazi u okviru Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, usaglasili su aktivnosti u realizaciji konkursa za stipendiranje studenata koji pohađaju fakultete čiji je osnivač država. Usaglašavanjem kalendara aktivnosti sistem za dodjelu stipendija značajno je unapređen i učinjen izvesnim za studente, navodi se u zajedničkom saopštenju dva ministarstva. Prijavljivanje na konkurse Ministarstva prosvete za dodjelu tri vrste stipendija za studente traje u periodu od 2. do 31. oktobra. S druge strane, prijave na konkurs za stipendiranje najboljih studenata, poznatija kao stipendija DOSITEJ, koju dodeljuje Fond za mlade talente, bit će raspisana 1. novembra pa sve do 15. decembra. Konačne liste stipendista bit će objavljene najkasnije do kraja januara, nakon čega će početi isplate. S obzirom da Republika Srbija posredstvom više institucija podržava najbolje i najuspešnije studente, kao i da je težnja da obuhvat tom podrškom bude što veći, napominjemo da student ima pravo da se prijavi na više konkursa, ali da u skladu sa zakonom može da prima samo jednu stipendiju, koja se finansira iz budžeta, piše u dopisu. Kako se dodaje, u slučaju da student dobije više različitih stipendija koje se finansiraju iz budžeta države, mora se odlučiti za jednu i ima obavezu da o tome obavesti instituciju od čije stipendije odustaje. Kako se navodi u saopštenju, dva ministarstva će također upoređivati liste stipendista kako bi se izbjegla dupliranja stipendija, što je u skladu sa pozitivnim propisima i preporukama Državne revizorske institucije.